Od ponedjeljka su počeli radovi na zamjeni starog krova na zgradi javne ustanove za predškolski odgoj i obrazovanje u našem gradu. U pitanju je rekonstrukcija i zamjena krova koji je do sada bio pokriven azbestnim pločama, a projekat potpuno finansiraju privrednici koji su partneri lokalne zajednice, firme Alternativa na čelu sa direktorom Salihom Lemešom uz podršku firme Al Steel koju vodi direktorica Sehija Kadić. Ova krovna konstrukcija nije se mijenjala od početka izgradnje ovog objekta i evo moramo svi priznati da je bila jako stara i dotrajala. I ja evo želim pohvaliti dvije firme koje su se uključile u zamjenu ove krovne konstrukcije. Dakle, radi se o Alternativi i Al Steel iz Visokog. Dakle, to su dvije firme koje su društveno odgovorne, koje su prepoznale naš problem i evo koji su ušle u ove radove. Nadam se, evo, poslušaj nas i lijepo vrijeme da uspijemo to, da se uspiju ti radovi završiti, okončati prije padavina. A evo, kažem vam, našoj sreći nema kraja, znači od uposlenih do djece i roditelja, zaista je ovo pun pogodak i mislim da je prava aktivnost odrađena u toku ove godine. Ovo je nastavak ulaganja u zgradu obdaništa na kojoj je tokom ove godine promijenjena stolarija, a pored zamjene krova u narednom periodu su planirani i drugi radovi. Mi nekako bi mogli reći da nas je zaista poslužila ova 24. godina, dakle negdje odmah početkom, dakle u martu mjesecu imali smo zamjenu stolarije koja isto tako bila dotrajala i u lošem stanju. Prošle godine, dakle ovo proljeće smo zamijenili stolariju, evo sad nam je zamjena krova u toku i to se privodi kraju i ono što nam slijedi, nisam sigurna da će se tu realizovati do kraja ove godine, ali vjerovatno početkom naredne godine očekuje nas utopljavanje objekta, znači to su sve zaista ozbiljni radovi, ozbiljne aktivnosti, nešto ozbiljno što se tiče napredovanja u smislu ove stare zgrade. Naime, evo želim i to pomenuti, dakle, pored ovog novog objekta koji je skoro pa gotov i skoro smo i uselili u njega, dakle, imamo i aktivnosti u ovoj zgradi koja će zaista dobiti neko novo ruho i zaista, evo, tu su ozbiljni razlozi da se priča o tom kako se zagovara za zadržavanje i ovog objekta. Pored investicija u izgradnju i modernizaciju objekata za potrebe predškolskog odgoja i obrazovanja, grad Visoko je u proteklom periodu povećao i transfer ovoj ustanovi kako bi se unaprijedio standard zaposlenih i poboljšali uslovi rada.